Fudbaleri koji su dobili najviše novih pratilaca na Instagramu tokom svetskog prvenstva. Pre nego što krenemo, pokušajte pogoditi prvo i drugo mesto u komentarima. 10. je Olise sa 4 miliona novih pratilaca, 9. je Mbappe također sa 4 miliona, 8. Bellingham sa 4,6 miliona, 7. Endrick sa 5 miliona, a 6. je meksički tinejdžer Gilberto Mora sa 5,8 miliona novih pratilaca. Na 5. mestu, pomalo iznenađujuće, nalazi se Leo Messi, ako ga je pre mundijala pratilo više od pola milijarde ljudi, fenomenalnim partijama i novim rekordima uspeo da dobije još 6 miliona novih pratilaca. Izgleda su ga tek sada mnogi Amerikanci otkrili. 4. je Neymar. Iako on ni Brazil nisu imali turnir za pamćenje, a na terenu je proveo svega 38 minuta, na svom verovatno posljednjem mundijalu dobio je čak 7 miliona novih pratilaca. 3. je Cristiano Ronaldo. Čovjek koji je već imao najveću fudbalsku publiku na Instagramu, dobio je još 10 miliona novih pratilaca. Drugo mesto pripada Erlingu Haalandu. Norvežanin je odigrao turnir karijere, postao jedno od zaštitnih lica svetskog prvenstva i dobio je čak 23,3 miliona novih pratilaca. A prvo mesto, verovatno niko nije očekivao, golman Zelenorskih ostrva, Vozinja. Njegove spektakularne odbrane pretvorile su ga u senzaciju turnira, a za samo nekoliko nedelja dobio je neverovatnih 28,8 miliona pratilaca i postao apsolutni pobednik mundijala kada su društvene mreže u pitanju.